Polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe danas je na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu obilježena 18. godišnjica smrti Alije Izetbegovića, prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. Cvijeće su položili predsjedavajući Željko Komšić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, predsjedavajući Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović te brojne delegacije državnog, federalnog i nižih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, predstavnici diplomatskog kora, boračkih udruženja, članovi stranke demokratske akcije i drugi. Ministarstvo danas se sjećamo, odajemo poštovanje i iskazujemo zahvalnost za rahmetli predsjedniku za sve ono što je uradio za Bosnu i Hercegovinu. Zadužio je Bosnu i Hercegovinu svojim dijelom za sva vremena. Alija Izetbegović je najznačajnija ličnost u modernoj historiji Bosne i Hercegovine. Bio je na čelu Bosne i Hercegovine onda kada je Bosni i Hercegovini bilo najteže u njenoj historiji, dakle u vremenu kada se Bosna i Hercegovina borila i izborila za svoju nezavisnost, međunarodno priznanje i kada se borila protiv agresije na Bosnu i Hercegovinu i izborila se i očuvala se kao cjelovita država. To su velika postignuća u historiji svake države, Alija Izetbegović je bio na čelu i vodio je sve te procese i rekao sam, zauvijek je svojim dijelom zadužio Bosnu i Hercegovinu. Ističući da će se Bosna i Hercegovina uvijek sjećati Izetbegovića, Džaferović je rekao da je ovoj zemlji i danas potrebna mudrost Alije Izetbegovića kako bi se pronašli najbolji odgovori na aktuelne izazove. Predsjedavajući Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine osvrnuo se na trenutnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Dodao je da je učio od rahmetli predsjednika kako se treba ponašati u teškim okolnostima. Danas smo imali jednu spontanu reakciju ljudi i naroda. Ja se ne sjećam da svi kad u ovome broju došli na dan obilježavanja preseljenja Alije Izetbegovića. Je to jedna spontana poruka od naroda. Tako da je dobro što je to tako. Imamo jednu jako emociju koju mi političari trebamo kontrolirati. Ali trebamo sve učiniti da se ne radi u skladu sa emocijom, da se sačuva mir, stabilnost, da ne dođe do provokacija, da se ne nasjeda na provokacije, nego da onako čvrsto držimo, da tako kažem, volan u ovoj situaciji i da izvedemo zemlju na sigurno, da ne dopustimo da se krene u loši scenarij. Alija Izetbegović bio je prvi predsjednik međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine i vrhovni komandant Armije Republike Bosne i Hercegovine tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Rođen je 8. augusta 1925. godine u Bosanskom Šamcu, a umro je 19. oktobra 2003. godine u Sarajevu. Autor je većeg broja publicističkih radova, studija i knjiga koji su prevedene na više svjetskih jezika.